I vrijeme za još jednu kafu, onu popodnevnu. Britanci konzumiraju čaj, a ostali dio Evrope preferira kafu. A to je vaše vrijeme uz ili sa kafom. Vi fino fotografišite i pošaljite nam na coffeetime@rtvatlas.tv. Nero i Mokate kafe kao sponzori ove rubrike i vi kao glavni akteri. Dakle, ma gdje bili, ukoliko imate bilo kakvu vrstu kafe ispred vas, vi je slikajte i pošaljite na ovu adresu, a mi ćemo vas iznenaditi koliko odaberemo vašu fotografiju kao najljepšu. Pa hajde sada da odvojimo to vrijeme za kafu.